Automatska traka za okrugle kutije oko stroja dizajnirana je za omatanje betvenih traka za limenke hrane. Učinkovito poboljšajte betvljenje i ravnost trake za bretvljenje. Usvaja PLC upravljački sustav i sučelje dodirnog zaslona, što je jednostavno i jasno za korištenje. Struktura je razumna i stabilna, prikladna i brza i visoka učinkovitost proizvodnje. Poboljšajte kvalitetu limenki i zalijepite betve kako biste osigurali rok trajanja hrane.